Ajmo, Dani! Naprijed, Dani! Ajmo, idemo! Iticaj! Dani! Ajmo, idemo! Daj, bilo, igra! Forza! Bravo! Luka, gledaj! Luka, nazad! Trki! Jedi, Dani! Ajde! Nazad, Dani! Ajde! Odi vam, samo odam, ajde! Bježi, zagri se malo, ajde! Edo! Ajde, malo da svino! Lotka, Edo! Ajmo, Dani! Brže! Ivane! Ajmo, Dani! Evo te, Luka! Luka, evo igraš! Luka! Evo je Sina! Luka! Čuješ me? Ajde, Smajle, malo! Dani! Ajmo, Brki! Ajmo, Dani! Poblokiraj! Dani! Ajmo, naprijed! Horna! Ajde, prati! Nedareviću! Marta! Bomba, više od tebe! Izbjete tamo gore na svoj poziciji! Ajde, Smajle! Smajle, odigraj! Ajmo, Dani! Odvoji se od igrača! Ajde, Zuko! Ajmo naprijed! Ajde, Ismailo! Ajde, Ismailo, ajde! Ajmo, Ivane! Bravo, ne, odigaj! Ajmo naprijed! Odmah lijevo, Luka, stani tu centralni. Ovo je malo jače.
Dajte ti Mile, sam ti stoji kod duh. Dani! Lagano gurneš loptu, 2-1 i gotova priča. Evo golmana, znači, jedno ništa.
Pritis. A korner je, jebe mu. Fili BMW, beogradske table, može da vodi do auto, ti auto. Julija, 2-1. Znači, Ajmo tamo,